Građankama i građanima antifašističkog i slobodarskog Sarajeva čestitam Dan grada. Ovo je veliki dan ne samo za Sarajevo, već i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. I mi smo ponosni na naš glavni grad i na našu domovinu. 6. aprila 1945. godine Sarajevo je oslobođeno od fašističke okupacije. Sarajevo je grad koji je od 1992. do 1995. godine za vrijeme brutalne agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu preživjelo najdužu opsadu u modernoj historiji čovječanstva, ali i opstalo. I danas je i dalje moderan, evropski, kozmopolitski grad. Naša obaveza je da čuvamo istinu o Sarajevu, istinu o počinjenom genocidu u Srebrenici, istinu o cijeloj Bosni i Hercegovini. Nažalost, u regionu imamo i onih koji ne čuvaju istinu, već šire obmane i laži. Jedan od takvih je i predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. On zadnjih sedmica spušta se na nivo ispod civilizacijskih vrijednosti kada ponovo negira počinjeni genocid nad Bošnjacima u Srebrenici. Ne bi trebao to da radi. Ja ga pozivam da prihvati presude sudova Ujedinjenih nacija. To je jako važno za budućnost cijele regije, jer ne može ni jedna rezolucija Generalne skupštine Ujedinjenih nacija imati veću snagu od pravosnažnih presuda sudova Ujedinjenih nacija. I ako već želi da bilo šta kaže o Srebrenici, o počinjenom genocidu u Srebrenici, pozivam ga da prvo dostavi 16 zapisnika Vrhovnog savjeta odbrane Savezne Republike Jugoslavije kako bi domaća i svjetska javnost saznala punu istinu i da prestanu kriti istinu. Evo, koliki bi zapravo pečat bio ukoliko se izglasa rezolucija o počinjenom genocidu u Srebrenici? Dugo i ozbiljno radimo na tome. Nažalost, u bosansko-hercegovačkoj javnosti o tome govore često ljudi koji nemaju blage veze s tom rezolucijom, niti znaju šta uopće u njoj piše. Ta rezolucija ima za svrhu da ojača proces povjerenja i pomirenja i u Bosni i Hercegovini i u cijeloj regiji, zajedno sa našim prijateljima širom svijeta. Na čelu grupe prijatelja koja to zastupa i Ujedinjenim nacijama su Savezna Republika Njemačka i Ruanda, a tu su i države sa svih kontinenata. U interesu je cijelog čovječanstva da preveniramo zlo, da u obrazovnim sistemima učimo nove generacije kako se genocid nikada i nikome više ne bi ponovio.